Poštovani gledatelji, dobro vam večer. U večerašnjem osvrtu razgovaramo o kulturi i umjetnosti u gradu Splitu. Moj gost je Elvis Bošnjak, dramski pisac i glumac. Elvise, dobro večer, dobrodošli u osvrt. Dobro večer. Evo, možemo krenuti od aktualnosti u kulturi u gradu. Kako komentirate odluku ministrice kulture o imenovanju Senke Bulić ravnateljicom Splitskog ljeta? Vidjeli smo da su nekako reakcije bile jednoglasne od strane zaposlenika, oporbe, pa i čela gradske vlasti, iako su se kasnije, možemo reći, predomislili. Pa dobro, mislim da prije svega trebamo isključiti uopće razgovor o bilo kakvim imenima ovdje. Svaka odluka, da li pojedinca ili nekakve važne institucije, ovako važnoj temi kao što je zapravo jedan nacionalni festival, mislim da prije svega treba počivati na smislu. Znači, kakvog smisla ima to što radite. U tom svjetlu bi trebalo sagledati sve prijedloge, naravno uključujući to što osnivač, to je grad Split i Ministarstvo kulture koje financiraju festival, zapravo žele od festivala i kakve su potrebe grada, ali naravno i financijske mogućnosti. Na osnovu svega toga bi bilo potrebno donijeti nekakvu odluku. Ja osobno mislim da svaka zapravo jedna i druga odluka, dakle ostaviti festival u HNK ili pod okriljem HNK ili ga izdvojiti, su zapravo legitimne odluke. Međutim, da se vratim na ovo pitanje smisla, dakle ako ostaje festival unutar HNK, ideja da se postavi još jednog ravnatelja mi se čini da će dovesti do problema one vrste da taj ravnatelj zapravo opet upravlja sa više programskih jedinica. Znači, on je jedna programska jedinica unutar HNK, to jest festival, međutim, taj festival je sastavljen i od koncertnog programa, i od baletnog programa, i od opernog programa, i od dramskog programa. Dakle, vrlo je teško naći prije svega osobu koja može znanjem popuniti sve te programske nekakve, recimo, potrebe. A s druge strane je organizacijski jako teško jednom čovjeku zapravo voditi sve te stvari, tako da bi taj čovjek opet trebao imati nekoliko podravnatelja. Tako da nisam siguran da je to najracionalnije rješenje. Ja osobno, kad bi taj festival ostao pod okriljem Hrvatskog narodnog kazališta, ne vidim nekakvu jasan razlog da se zapravo bilo što mijenja u odnosu na sadašnje stanje. Naravno, festival je imao boljih i loših godina. Vidjeli smo da je ostvarivao i velike međunarodne uspjehe, to je dovodio vrlo značajna gostovanja još u doba gospodina Vice Restovića. I u tom smislu mi je zapravo žao što Goran Golovko nije dobio šansu da postavi svoj program. Ova druga situacija da se festival u potpunosti izdvoji iz programskog djelovanja Hrvatskog narodnog kazališta Split je naravno u potpunosti legitimna ideja. Ako osnivač, to je grad i ministarstvo kao vrlo značajan subjekt u svemu tome, žele od tog festivala napraviti jedan, recimo, potpuno otvoren festival koji, znači, nije vezan uz usko lokalnu sredinu, dakle koji u svom organizacijskom i programskom sadržaju to nadilazi, pa onda je sastavljen, ne znam, recimo, programski od raznih koprodukcija, od gostovanja velikih teatara, od suradnji, ne znam, kazališta izvan Hrvatske s kazalištima iz Hrvatske. Dakle, ako je to festival, ne znam, ajmo ga usporediti sa velikim evropskim festivalima kao recimo u Edinburgu ili u Lyonu, zašto ne? Da pače, mislim da je to u tom slučaju dobitak za grad, međutim, moramo biti svjesni da je takav festival jako, jako puno košta. Košta, financije su, dakle, ako je ministarstvo i grad su spremni izdvojiti tolike novce za taj festival, mislim da mi možemo biti zadovoljni. A možemo li reći po ovim trenutnim okolnostima da su oni spremni na to, ili se uopće ne razmišlja o malo daljoj budućnosti, pa ili se gleda samo godina, dvije, bar tako izgleda? Pa ja sad to stvarno ne znam. Dakle, profil jednog festivala se gradi dugo vremena. Znači, ako je vaš cilj da 2020. godine, dakle kad, recimo, ako Bog da, Split postane europska predstavnica kulture, da imate jedan takav veliki međunarodni europski festival na kom će gostovati jako puno značajnih umjetnika, na kom će oni ostvarivati svoje produkcije, na kojem će u takvom jednom okruženju se razvijati lokalni umjetnici.
Onda kažem, onda je to nešto što bih ja pozdravio, ali da li mi imamo toliko para, ja to stvarno ne mogu odgovoriti na to pitanje. Eto, mislim da svi možemo iščitati vaše mišljenje o toj temi. Vi ste bili dio sistema i bili ste ravnatelj drame HNK, bili ste i ravnatelj dramskog programa Splitskog ljeta. Znate kako stvari funkcioniraju i u HNK i po pitanju Splitskog ljeta. Koji su najveći tu problemi? Pa mislim da je problem sa svim nacionalnim kazalištima zapravo isti. Mi imamo te nekakve ugovore na 2 ili 4 godine, međutim, jednom kad uđete u HNK, ušli ste i ako sami ne izađete, vrlo teško da će vas netko iz bilo kojeg razloga, nećemo reći potirati, možda preružna riječ, ali da vas netko neće angažirati na nekakav dalji rok. Međutim, ti ugovori postoje zato da bi se zapravo formirali ansambli u odnosu na program koji se želi realizirati. To sad po ovakvom sistemu nije slučaj, dakle mi pokušava se realizirati nekakav program isključivo prema onome, dakle ljudima koji imaš u ansamblu. Ja moram reći da u momentu kad sam ja radio taj posao, nisam bio pretjerano sretan s njim, ali u jednom trenutku sam imao nekoliko vrlo vrijednih glumaca na vratima teatra koji nisu bili iz Splita i koji zapravo nismo mogli zaposliti jer prostora za njih naprosto jednostavno nije bilo. Dakle, ne postoji nikakva konkurencija, ne stvara se pozitivna konkurencija. Znači, to je onako posao za cijeli život i mislim da u takvom okruženju se vrlo često dogodi da se ljudi nakon nekog vremena, čak i ako uđu sa puno energije u taj posao, zapravo jako umore, iscrpe, odustanu. I to je onda vidljivo je na repertoaru. To sad ne govorim samo da se tiče umjetničkih zapravo zanimanja, nego svih. Ja ne vjerujem da, ne mislim da u takvim kazalištima, dakle generalno u javnim kazalištima, da uopće treba biti stalno zaposlenih ljudi. Mislim da zapravo sva mjesta treba ići na neku vrstu natječaja ili ne znam da su dakle na neko određeno vrijeme. Evo, Goran Golovko, novi intendant, može li on možda riješiti te stvari, da je to ipak nešto veće i od njega? Pa, dobro, ove su, dakle, kad su umjetnička zanimanja u pitanju, onda su te stvari na razini zakona zapravo riješene, međutim, samo što se on ne sprovodi na takav način. Ja mislim da Goran može napraviti jako puno. Prije svega, Goran nije došao tu po bilo kakvoj političkoj, recimo, liniji, to je sasvim sigurno. Dakle, Goran je došao zato što je bio zbilja najkvalitetniji kandidat i srećom se to ljudi koji su o tome odlučivali uvidjeli, dakle, vijeće koje ga je predložilo i srećom su ga na gradskom vijeću podržali. Mislim da Goran može donijeti jedan mir i stabilnost ansamblu i da može napraviti nešto vrlo značajno, a to je da zapravo pokuša ostvariti nekakav kontinuitet, to jest da pokuša ostvariti nekakav sustavan rad kroz koji bi se formirala neka grupa ljudi, redatelja koji bi tu u tom nekakvom, recimo, njegovom mandatu radili i podigli nekakve standarde u kazalištu. Dobro, komentar na stare intendante. Ove starije možda... puno pričamo o HNK. Ja ne volim ulaziti u tako paušalne ocjene zato što prije svega mi uvijek govorimo o ljudima. Znači, ne vjerujem da od njih nitko, to jest ne mislim da je nitko od njih napravio nešto ključno loše da bi ga se zbog toga trebalo na bilo kakav način diskreditirati osobno, a to vrlo često radimo. Dakle, zato što nam se netko ne sviđa ili zato što nam se ne sviđa jedan dio programa, skloni smo zapravo nekoga vrlo osobno diskreditirati. Ja zbilja nemam takve sklonosti. Mislim da svi ljudi s kojima sam ja radio u tom svom razdoblju u Hrvatskom narodnom kazalištu su ostvarili i dobrih i loših predstava. Netko više, netko manje. Radili su možda različitim stilovima, ali, ne znam, za vrijeme Rade Perkovića je bilo vrlo značajnih predstava. Bili smo jako moćan ansambl. Na sreću, kad sam ja ušao u teatar, tad su u tom teatru bila takva imena kao što su i Boris Dvornik iz Raka Krstulović, i Josip Genda, i Neva Bulić, i Vasija Kovačić, Zoja Odak. Dakle, to su bili ljudi koji su bili zbilja nama autoriteti i koji su na kraju krajeva na nas pazili.
Uvodili su nas nekako u taj svijet kazališta, formirali su nas u smislu odnosa prema poslu i na tome sam im jako zahvalan. Kasnije, i kad je došla Mani, isto je bilo dobrih predstava. Imali smo i Pezantija, imali smo i, ne znam, Cyrano de Bergerac, koji je bio jako zanimljiv. Imali smo poslije sa u mandatu Milana Štrlića i Ogariova, dakle, koji se pojavio, i Mateu Koležni, koja se pojavila, i, dakle, jedno predstavu Zločini kazna, koja je stvarno van serijska. Ali mislim da nitko zapravo od ljudi koje smo sad nabrojili nije uspio vratiti kazalištu ono što je ono bilo negdje krajem 80. za vrijeme Ivice Restovića, dakle, zbilja jedno u tom trenutku od najmoćnijih kazališta, najpotentnijih kazališta na prostoru zapravo bivše države. Možemo se još zadržati s jednim pitanjem na HNK. Biste li prihvatili mjesto ravnatelja drame da vam se ponudi? Ne. Zašto? Pa ne, zato što... Što se promijenilo sada u odnosu na... Ja sam prihvatio mjesto ravnatelja drame, ne zato što sam želio biti ravnatelj drame, jer to stvarno nikad nisam želio biti. Prihvatio sam ga s toga što u tom trenutku je osoba koja je bila kandidat za ravnatelja odustala. Dakle, radilo se o Dubravki Vrgoč, koja je postala ravnateljica Zagrebačkog kazališta mladih. I mene se jednostavno molilo na neki način da to prihvatim, da pomognem bar u nekom periodu, da sad nema ko i da, konsultirajući se prije svega sa ljudima koji su bili bliski, prije svega sa Gendom, koji je rekao, ti to sad moraš prihvatiti, mi ćemo ti pomoći. Ja sam prihvatio i... Ste zažalili? Jesam. Zašto? Opet pitanje zašto? Pa to je vrlo težak posao. Mislim, imate posla sa... Mi nismo potpuno racionalna bića, mi glumci. Dakle, imate prvo posla sa ansamblom koji, naravno, gdje svaki pojedinac ima nekakve svoje zahtjeve ili o sebi nešto misli, što možda netko drugi ne misli, ili misli da treba igrati nekakve uloge kakve redatelji ne misli, ili misli da možda ravnatelj drame zapravo radi podjele, a ne radi ih, jer ih radi i redatelj i tako dalje. Zatim, to je jedna ogromna mašinerija gdje se zapravo morate izboriti sa tehnikom da sve uvijek bude gotovo na vrijeme i tako dalje. Tako da, za postić malo je potrebno užasno puno truda i mislim da sam se u te dvije godine jako umorio, iscrpio i one su na neki način odgovorne, nazovemo to tako, što sam na kraju zapravo i otišao iz kazališta. Bilo je nekih nagađanja da ćete možda ići u GKM, prihvatiti se toga, a vi ste to odlučno odbili. Nikad mi to nije palo na pamet. Da, znači li to da su vam se možda nekako, teška je riječ, ali zgadile te institucije? Nisu, ne. Pa ne mislim da je to... Moje uspomene na Hrvatsko narodno kazalište su zbilja prekrasne. Tamo sam napravio jako puno predstava, doživio neizmjerno puno lijepih stvari, radio sa ljudima koji su mi vjerovali, kojima sam još važnije ja vjerovao. To kazalište me odgojilo. Nikad nisam poželio što sam se u njega vratio. Smatram vrijednim tih svojih 15 godina koje sam tamo proveo i sjećam i se zbilja sa radošću. Ali u nekom trenutku čovjek jednostavno uvidi da tu ne može napredovati na način ili se ne može baviti tim poslom na način na koji se tog trenutka želi baviti tim poslom. I mislim da je onda najbolje otići. Da je zapravo, mislim da je to što sam otišao mi omogućilo da radim kazalište sa ljudima s kojima želim raditi kazalište, da zapravo biram s kim ću raditi kazalište i da je to ono što je za mene najveća sreća u svemu tome nakon odlaska. Jeste ikad zažalili odlazak iz HNK? Pa ne, upravo iz ovih razloga. Nije bilo nikad trenutak ono biti privatnik u Hrvatskoj, problemi takvi, a joj. Ma dobro, problema naravno ima gomila. Svakodnevni su i uvijek se, neće ih nestati, ne vjerujem da ih neće biti ni za 5 godina, ni za 10 godina. Ali kažem, ono što je za mene velika prednost je da se mogu baviti kazalištem na način na koji ja želim to raditi, da se mogu baviti sa ljudima s kojima to želim raditi, kojima vjerujem. Nema nikoga iznad vas da vam kaže da nešto morate? Ne, nije pitanje da li ima nekog iznad mene, nego zapravo, naprosto biram ljude s kojima dijelim određene estetske i etičke vrijednosti, recimo, i s tim ljudima radim kazalište i u tome se osjećam dobro i vjerujem, koliko vidim da se i oni osjećaju dobro u radu tome,
Tako da, dok je to tako, do tad namjeravam ostati u Gljezu. Svakako ćemo razgovarati o Playdrum, ali prije toga me zanima kako... Je to još jedno pitanje o HNK? Nije, ali možemo ga isto povezati, skoro. Politički angažman glumaca, kako gledate na to kako da neki vaši kolege se upuste u politiku, političko djelovanje? Je li to dvoje povezivo? Neki smatraju da je, neki da nije. Kakav je vaš stav? Pa dobro, politika je uvijek se bavila nama, umjetnicima. Samim time smo se mi na neki način bavili njom. Ja se isto na neki način bavim politikom, samo što to moje bavljenje politikom nije institucionalizirano na nekakav način. Ja sam slobodni igrač po tom pitanju. Mi jesmo politička bića, ja osobno nemam ništa protiv toga da se netko od glumaca bavi politikom, ukoliko time ne volim kad vidim da netko zapravo je isključiv u tome, ili da se postavlja na način da se postavlja uredljivo prema bilo kojoj skupini ljudi. To mi nije simpatično, ali ako se netko kolega bavi politikom, ja to poštujem, ne vidim u tome neki problem. Kako biste ocijenili rad dosadašnjeg ministarstva, ministrice Zlatar, ulaganja u kulturu, postotak koji je ovako jako mali? Dobro, tu sad, ako govorimo o odnosu Playdrame i Ministarstva kulture, taj odnos je živ, naravno, i postoji. Ja moram reći da bez Ministarstva kulture, onog prijašnjeg Bože Biškupića, kao i ovog sadašnjeg gospođe Zlatar, to kazalište ne bi ostalo živo. To je sigurno. Prema tome, u tom smislu ja moram iskazati svoje zadovoljstvo tom suradnjom, jer mi smo još uvijek jedino kazalište koje ministarstvo financira zapravo u većem iznosu na lokalna zajednica. To se dogodilo zbog jednog određenog, u jednom trenutku, udara zapravo kojeg smo imali od strane tadašnjih gradskih struktura, da ih sad ne imenujemo, nije bitno, na naš budžet, i gdje su ta sredstva, dakle gdje se zbilja pokušalo na neki način uništiti to kazalište. U tom trenutku je Ministarstvo kulture, dakle ono prijašnje, zbilja pružilo obje ruke da nas održi na životu, i ovo je nastavilo tim putem, tako da u tom smislu, dakle, ja moram iskazati svoje zadovoljstvo. Ne bih ulazio tako generalne ocjene, jer prije svega naravno nemam sve informacije, niti znam što se ministarstvo poduzima i radi. Naravno da kao građanin i kao čovjek koji se bavi kulturom ne mogu niti malo biti zadovoljan time što kultura ima, sudjeluje u proračunu sa manje od 0,5%. Dakle, to je iznos koji je izuzetno malen, možemo ga pravdati recesijom, općom gospodarskom situacijom. Međutim, ne dopada mi se to što svaki put se prvo krene rezat kultura. Ne samo zato što ja kao sad živim od toga, nego mislim da kulturi kasnije najviše vremena treba da se zapravo vrati. I posljedice koje ostavlja takva vrsta rezanja su najtrajnije. I one su vidljive svugdje. One su vidljive i u načinu na koji se mi ophodimo kao cjelokupno, kao društvo koje komunicira zajedno. One su vidljive na našim ulicama. Dakle, taj opći nivo kulture u zemlji je strašno pao. To je svugdje vidljivo. To je vidljivo čak evo ako ja sad krećemo ovdje iz Getaličeve ulice do vašeg studija po tim grafitima koje susrećemo, ubij ovoga, ubij onoga. Dakle, i tu je zapravo vidljivo. Imali smo sad situaciju u Beogradu da je ogroman red za kazališne ulaznice, da se čeka nekoliko sati u redu. Dakle, ljudi su pohrlili kupiti nekakve jeftine karte, inače ne mogu ići u kazalište. I ako čovjek uzmete tu stvar da može otići pogledati predstavu, da može otići u kino, onda ste mu zapravo uzeli sve. Jer je to ona zadnja nekakva vrijednost kojom on može osigurati svoj ljudski integritet, to jest da može otići na nekakav događaj gdje se može osjećati kao biće vrijedno poštovanje. Ako mu to uzmete na dugoročno, zapravo možete stvoriti štetu time što ste unazadili nekoliko generacija. I time naravno da ne mogu biti zadovoljan iznosom kojega se ukupno izdvaja za kulturu ove zemlje. Dobro, onda možemo to povezati i sa vašom, možemo reći, najnovijom predstavom, Nalik na tikvu, Daniel Harms. Taj apsurd da je, vi ste to kazali, citiram, 40.000 Splićana hodočastilo otvaranju jednog shopping centra. Možemo li to povezati jedno s drugim? Možemo povezati na više nivoa, zato što, recimo,
Kad pričamo o tom načinu na koji ljudi percipiraju, recimo, neku predstavu. 80. godina u Splitu, u vrijeme kad su tu dolazila neka velika evropska imena, kad je to bio zbilja grad u kojem ste mogli vidjeti različite estetike, publici zapravo niste morali crtati neke stvari. Ona je znala čitati takozvano kazališno znakovlje, recimo, dakle, taj jednostavni sistem teatarskih znakova, da bi iščitalo, recimo, nekakvu avangardniju predstavu. Danas je ta situacija drugačija, zato što vi morate zbilja nekome dobro, dobro podcrtati o čemu se tu zapravo radi, da bi taj uopće mogao pratiti takav sadržaj. Je li to problem u obrazovanju? Radite s mladima na playdramu? To je problem u tome što je zapravo odnos prema kulturi promijenjen, što je zapravo percepcija načina koji gledamo kulturu, na koji čitamo kulturu, u njemu smo postali nevješti. Time što je ona na neki način isključena iz naših života, ona je isključena iz medija, ona je isključena iz naših bliskih nekakvih kretanja, recimo svakodnevnih kretanja. I ovo što ste spomenuli, dakle, mi smo Harmsa radili u sklopu studija kazališta Playdrama, jer ja Harmsa jako volim, jer sam njega radio na prvoj godini akademije. I uvijek sam nekako imao želju da se kao glumac isto još jednom pozdravim sa tim čovjekom, sa tim ludim, fantastičnim tipom koji je svoju ludost ili svoj ludizam platio glavom. I uglavnom, kad je, dakle, bilo otvaranje shopping centra, nećemo ga imenovati da mu ne radimo ni pozitivnu ni negativnu reklamu, taj podatak da je 40.000 ljudi otišlo pješke tamo prvi dan je za mene bio nevjerojatan. A kako Harms ima jednu priču blagajnica, onda sam rekao, ok, sad je stvarno vrijeme da napravimo Harms. Da postavite Harmsa. Imam još jedan vaš citat. Izjavili ste da ste odrasli na selu i da biste se voljeli vratiti u prirodu i povezali ste to s tim da danas u gradovima je previše primitivizma i površnosti. To su jake, poprilično riječi. Pa to je opet sad povezano sa svim ovim o čemu smo malo pripričali. Znači, grad je mjesto nekakvog civilizacijskog susretanja, znači prožimanja različitih ljudi, različitih kultura, raznih potreba. Ako te potrebe unizite, ako ih uprošćujete sustavno kroz, ne znam, 10, 15 ili 20 godina, onda dobijete zapravo vrlo ljude koji se zadovoljaju vrlo površnim sadržajima. I mislim da je to danas boljka ne samo naših gradova, zapravo to boljka i gradova vani. Tako da nekako ja više zadovoljstva nalazim u, ne znam, šetnji uz more ili u šetnji po planini ili u šetnji uz neku rijeku ili u mirisu, ne znam, stabala i takve stvari. A ostaviti sve iza sebe, otići na selo? Ili to možda u nekakvim trenucima kad mislite da možda nema nekih rješenja ili da je sve previše trulo? Ili je to nekakav realan scenarij? Pa ne, ja radim na tom scenariju. Mm-hmm. Možemo dobiti neke detalje? Jeste već počeli saditi neke biljke? Ne, ja se nadam da ću zbilja jednog dana. Mislim da čovjek ne treba svoj život potrošiti samo u jednoj stvari. Dakle, kazalište se bavim već 25 godina. Bavit ću se, ajde recimo da mi Bog da dug život i lijepo zdravlje, ako bude imao milosti. Nek se bavim do penzije, to znači da ću zaokružiti negdje na gotovo 50 godina. Pa ja mislim da je 50 godina bavljenja jednim poslom pametno me dosta. Sasvim dovoljno. I da bi čovjek trebao objesiti, mi nemamo kopačke ili tako nešto, ali kostimo klin i otići negdje drugi. Pisanje? I može li čovjek od toga odustati? Mislim da ne. Od pisanja ipak ne. Evo, ova cijela priča i o primitivizmu i o kulturi u našem gradu možemo povezati sa inicijativom za kandidaturu Europske prijestanice kulture. Vidimo da Split ulaže popriličan trud, ili tako barem izgleda. Vi ste izjavili da vidite nekakve pozitivne pomake. Na što točno mislite? Pa dobro, mi sad još nismo uvijek vidjeli tu kao strategiju za kulturu, ali je očito da se na njoj nešto radi. Znači, očito je da neka grupa ljudi je sjela pa nešto o tome priča i da ćemo mi, pretpostavljam, uskoro vidjeti rezultate toga rada.
Naravno, vidjeti strategiju na papiru je jedno, realizirati strategiju je drugo. Tu uvijek postoje opasnosti da jedna politička opcija donese tu strategiju, da je druga potpuno zanemari i kaže to su donijeli. Kako to obično biva. To su donijeli ove prije nas, a onda dođe ta druga ponovno na vlast, pa je vadi van i tako dalje i tako dalje. Ja mislim da bi, zato je važno da na toj strategiji za kulturu radi zbilja stručni ljudi koji nisu isključivo stranački povezani, dakle da postoji nekakav konsenzus oko toga što mi to želimo sa kulturom u gradu, tako da je taj dokument koji se na kraju donese obvezujući za ove koji su sad ovdje ili one koji će doći sutra ili one koji će doći za 5 godina, 6, jel? Dakle da se pokuša napraviti nešto u tome da zapravo Split konačno zauzme to mjesto koje njemu zbilja pripada. A to je, dakle, počnimo opet od onog pitanja smisla, a to je da Split mora biti kulturni centar prije svega Dalmacije. Postoji naravno i širi prostor, jer vi ako pogledate oko nas, najbliže kulturne centre imate kao Sarajevo, Zagreb, Ljubljana, sa druge strane Jadrana gotovo da nemate, osim Venecije i tog festivala koji tamo postoji, gotovo da i nemate nekakav centar za koji možete reći da dominira. Split je svojim položajem zapravo u idealnoj situaciji. Međutim, to iziskuje jako puno napora i jako puno novaca. Čak i sprovedba nekakve lokalne strategije zapravo uključuje vrlo značajna sredstva. Također, ono što mislim da je važno, to je da su nekakvi razgovori pokrenuti. Dakle, evo, ja mogu reći iz svog iskustva da me neki ljudi iz grada zovu i nešto pitaju. Kao, ja kažem što mislim, to im može pomoći ili ne, ne znam, jel, ali mislim, bit će mi drago ako im bilo što od toga pomogne. Ali u svakom slučaju nekakav interes i nekakva komunikacija se događa. I to je već nešto. Čak i kad se događa svađa, i to je nekakva komunikacija. Dakle, mislim da nakon dugo vremena postoji nekakva potreba da se kao razgovara o tome što je u Splitu kultura, pa se vršilo se nekoliko pokušaja mapiranja zapravo tog kulturnog prostora. Ja sam sudjelovao u nekoliko tih anketa. Tako da su to, evo, to su nekakvi mali možda koraci koji mogu dovesti do nekakvog boljitka. Dobro, evo, možemo reći da je play drama dio nekakve nezavisne scene. Možemo li tako karakterizirati play dramu? Ipak, ne, da je možda taj pa, dobro, prava nezavisna drama, scena, ali pripada njoj. Play drama je, dobro, mi prije svega ne znamo terminski odrediti neovisnu scenu. Mm. Znači, neovisna scena nije alternativna scena. Alternativna scena je alternativna scena. Neovisna scena nije nužno amaterska scena. Dakle, neovisna scena je ono što se, dakle, što nije u vlasništvu države ili grada. Dakle, to sve spada pod neovisnu scenu. E sad, neovisna scena kao javna kazalište se onda dalje dijeli. Dakle, na alternativnu scenu, na mainstream neovisnu scenu i tako dalje i tako dalje. Mi svakako spadamo... Pa mislim da u kontekstu, u hrvatskom to nekom kontekstu ako gledamo, mislim da zapravo smo možda čak bliže nekakvoj alternativnijoj sceni nego mainstream ovaj sceni. Imali smo predstave koje su bile zapravo vrlo značajan odmak od tog što je mainstream, recimo u hrvatskom kazalištu. Ono što mislim da zapravo u Splitu ne postoji jasno artikulirana neovisna scena. Dobro, sad su napravljene recimo nekakva mapiranja, ali vi recimo nemate nekakav bilten u kojem možete pratiti mjesečna događanja, neovisne scene. Dakle, svi mi nekako guramo svoje stvari, borimo se za svoje stvari, što je naravno logično. Meni rad, recimo, u Pledremu uzima toliko vremena da uopće ne znam kako bih još radio na nekakvom, ne znam, širem ili ovaj planu po tom pitanju. I tu se postižu nekakve rezultati koji jesu dobri. Evo, recimo, uzmite sad Pričigin, Bukvica, dakle, ne znam, festival mediteranskog filma, festival novog filma. Dakle, to jesu neki rezultati koji su ostvarili pojedinci svojim trudom. E sad, mi se čini da bi grad zapravo trebao nekako objediniti te stvari koje ima, pokušati vidjeti što od toga treba razvijati, na kakav način, što te manifestacije ili te umjetničke udruge donose, ne znam, u zapošljavanju, na koji način vraćaju uloženi novac. Ne znam, evo, recimo, mi smo ove godine uplatili gradu Splitu više od 40.000 kuna poreza. Znači, mi smo zapravo vratili gotovo 1/3 novca natrag. Zapošljavamo 5 ljudi stalno
imamo još 5 ljudi na stalnih honorarima, imamo još 15-ak honorarnih suradnika godišnje. To znači da jako puno zapravo ljudi egzistencijalno je vezano uz taj projekt. Tek smo se zagrali, nismo još gotovi, idemo na jedan reklamni blok, ostanite s nama. Račun za struju stigo? Stigo. Pusti taj telefon. Brojilo treba pratiti svaki dan. Ujutru, uvečer. Račun pregleda? Pregledan. Računi se moraju zbrajati na kalkulator. Evo vidiš, 2, 2, 3. Je li račun plaćen? Plaćen. Idem ja ipak na šalter vidjet je li je silo. Plaćajte račune za struju mobitelom ili tabletom. Skinite besplatnu mHappy aplikaciju. Zatražite Happy paket i članstvo u Happy klubu za brojne pogodnosti i popuste. Dođite u Aquamed laserski centar u Splitu. Trajno se riješite dlačica, pomladite se ili napravite laserski tretman za akne. Rezervirajte svoj tretman na telefon 021 645 661. Potražite nas na adresi Aquamed Medical Wellness, Paraćeva 13, Split. Više informacija na www.aquamed.hr. U robnom centru Max velika rasprodaja namještaja, do 70% popusta, veliki izbor igračaka, posuđa, posteljine, školskog i uredskog asortimana, papirnica i fotokopirnica. Dođite i uvjerite se u raznolikost naše ponude na adresi Ruđera Boškovića 18. Max. Brzo i sigurno po Europi s Autohercom i autopoduzećem Imotski. U ponudi su nove međunarodne linije za Austriju i Njemačku. Obavještavamo sve putnike da je u tijeku i akcijska ponuda za liniju Split-Zagreb po cijeni jednosmjerne karte od 95 kuna i povratne karte od samo 152 kune. Informacije i rezervacije na 091 4406 077. Sretan put želim vam, Autoherc, autopoduzeće Imotski. Dr. Luigi. Na zahtjev naših klijenata iz 33 države proizvodimo brojeve 48 49 50 za očuvanje vašeg zdravlja. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, blindo vrata, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brava prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Dobro večer, dobrodošli natrag. Nastavljam razgovor s Elvisom Bošnjakom, glumcem i dramskim piscem. Evo, već smo dotakli mnogo tema, ali zadnji je bio razgovor o nekakvoj nezavisnoj sceni. Možemo to povezati, ne možemo, nego moramo, sa Domom mladih i stanjem u Domu mladih. Vi tamo imate i nekakve svoje prostorije, ali evo vidimo da trenutne predstave koje izvodite se ne izvode na toj pozornici u kojoj ste uložili svoj novac, donirani novac, ali nije bitno, sami ste to organizirali, što se kaže, svog džepa. Pa trenutno ne igramo tamo zato što je prehladno, vrlo jednostavno. Mi jesmo uložili jako puno sredstava u taj prostor. Priča o Domu mladih je, znamo već da je duga 30 i nešto godina. Ja se bojim da će biti duga još dosta godina. Ukoliko, da se vratimo sad na početak cijelog razgovora, ukoliko opet zapravo ne nađemo jasan odgovor na pitanje čemu to nama služi. Znači, jasan odgovor je moguće, ali on isključuje bilo kakvu površnost u analizi. Dakle, on mora krenuti od kraja. Dakle, kojoj publici je namijenjen taj program? Tko su ti ljudi za koje mi mislimo da trebaju dolaziti do mladih i na kakve predstave? Da li smatramo da takav i takav program može puniti, ne znam, 100 puta 2000 ljudi, koliko tamo bi trebalo biti otprilike mjesta, dakle imaju dvije dvorane, dva gledališta. Dakle, jasno da to ne može, da takvu vrstu prostora ne može
puniti samo neovisno kazalište. Čak ni mi koji smo, ajmo reći, možda sposobni dovesti najviše ljudi tamo i mislim da smo već doveli više od 10.000 ljudi u Dom mladih na predstave. Dakle, nama je prostor od nekih 200 mjesta sasvim dovoljan da mi ostvarimo svoje potrebe. Međutim, imate dvoranu 700 mjesta. Razne su ideje, jedna ide za tim da to treba biti kongresni centar i koncertna dvorana. Dobro, mislim, opet se vratimo na ono pitanje smisla. A sad vidimo koncertna dvorana opet aktualna u Tončićevoj. Je sad aktualna opet u Tončićevoj ulici. Naravno da se tamo mogu održati koncerti, naravno da se tamo mogu održati kongresi. Međutim, ukoliko isključite lokalnu umjetničku zajednicu, onda ste opet zapravo napravili nešto vrlo loše. Dakle, ne možete dovoditi, isključivo uvoziti programe ako sami ništa ne stvarate. Jer, s druge strane, ako se oslonimo isključivo na programe koji se stvaraju na neovisnoj sceni u gradu Splitu, onda možemo zaključiti da ta scena nema toliko moći da zapravo opskrbi programima godišnje takav jedan ogroman prostor i sa toliko jako puno dvorana. Mislim da ona, na neovisna scena u Domu mladih, treba imati svoj prostor, da treba imati, naravno, različito podijeljeno po nekim sadržajima, dakle, alternativni sadržaj moraju ići u neki, recimo, prostor u kojega opet mogu napuniti sa određenim brojem ljudi. Neki, recimo, populistički, ja nazovimo ih tako, sadržaj opet mogu ići u nekako veće dvorane i tako dalje. Meni se čini da je rješenje zapravo u spajanju tih dviju ideja. Znači, on s jedne strane, taj prostor mi se čini da mora biti komercijaliziran, a s druge strane, on mora otvarati prostor lokalnim i mladim umjetnicima da imaju mjesto gdje mogu ostvarivati svoje potrebe. Naglašavam opet ovo mladim i za mlade, zato što se dakle radi o Domu mladih. Znači, on mora ostati Dom mladih, a da ga se treba na neki način komercijalizirati, pa možda čak i da se preko tih komercijalnih programa jednim dijelom financiraju, recimo, nekakvi hladni pogoni koji opskrbljuju i ove druge programe, onda bi to bilo nešto vrlo, recimo, neko rješenje koje mi se čini zadovoljavajuće. A evo, vidimo prema sad projektima koji su aktualni, koji se potpisuju, ta neovisna scena zajedno s gradom ide na tu drugu varijantu. Da je to možda prostor otvoren za sve i naglasak je upravo na toj neovisnoj sceni. Pa, ako naš grad ima takve kapacitete, super, odlično. Je li ima? Ja ih u ovom trenutku ne vidim. Dakle, ja ne vidim da imamo toliko kapaciteta da možemo popuniti program 300 puta takve dvorane, 300 termina godišnje. To ne znači da ih jednog dana možda nećemo imati. Možda ih, ko zna, možda se i dogode. Nisam vidio te pisane dokumente, pa ih ne bi sad naravno komentirao. Osim toga, mislim da je trud ljudi koji rade na tome, znam koji su to ljudi, znam koliko rade i mislim da je to zbilja hvale vrijedan trud. Ja ga naravno pozdravljam, ali čini mi se da cijelu tu priču sa Domom mladih treba postaviti na nekakvu racionalnu održivu, kao neku racionalnu održivu strukturu. Što to točno znači? Tu naravno ima gomila ideja i mislim da ih sve treba staviti na papir i vidjeti da li je to izvedivo ili ne. Vidimo da grad vidi značajnu ulogu Doma mladih u ovoj kandidaturi za EPK, ali eto, vidjet ćemo što će biti. Dom mladih je zbilja bogom dan prostor, bez obzira na sve njegove mane. On je, ajmo na trenutak zamisliti da se sredio Dom mladih i da to sve skupa funkcionira i da znači imate još recimo 150 programa kulture u Splitu godišnje, visoko kvalitetnih koji su vezani uz mlade na ovaj ili onaj način, dakle ili ih oni izvode ili su njima namijenjeni. I da imate usput i nekakve druge tu sadržaje, recimo koncerte koji su isto tako umjetnički programi. Mislim da bi Split time dobio jedan vrlo, vrlo značajan kulturni centar koji bi ga sasvim sigurno visoko uzdignuo u toj, ajmo reći, nekakvom mapiranju kulturnih prostora u ovom dijelu Europe. Evo, spomenuli smo posjećenost Doma mladih kakav bi trebao biti po nekakvim vizijama. Može li se napuniti uopće taj veliki amfiteatar s takvim programima? Jeste vi zadovoljni sa posjećenosti vaših predstava iz Play Drame? I tko su uopće vaši gledatelji? Pa, mislim da smo mi tijekom ovih 5 godina izgradili neku svoju publiku. Jako smo se trudili oko toga.
Mislim da smo i jednim dijelom izgradili kroz glumački studio i da smo time izgradili zapravo vrlo kvalitetnu publiku. I čak i nismo izgradili samo za sebe, to su ljudi koji danas redovito odlaze na sve predstave u gradu, dakle i svih ostalih kazališta, pa i svih ostalih alternativnih skupina. To su ljudi koji su stvarno, recimo, educirana kazališna publika. U početku je bilo stvarno problema, jer je prije svega bilo problem uopće naviknuti neko da dolazi do mladih, pogleda bilo kakvu predstavu. Puno ljudi je prvi put ušlo u taj prostor i ostalo zapravo zatečeno veličinom prostora. Mi smo pokušavali svaki put i nakon svake premijere dodati nešto novo, nešto još malo što će ljudima reći, aha, ok, ti ljudi se trude, ti ljudi nešto rade, pa smo onda dodavali, ne znam, zatvorili smo tu akustičku kutiju, pa smo onda se jako bavili lightom, dakle rasvjetom. Sad smo tu dosta, dosta dobri, dosta smo dobro pokriveni. Pa smo onda uz napore MKC-a, kojima isto naravno moram zahvaliti na gostoprimstvu tamo, sredili tu klimu, dakle opet smo imali predstave i po cičoj zimi, pa su ljudi rekli, gle, griju, pa smo onda poduzeli taj napor da donesemo sjedalice tamo, pa su ljudi rekli, gle, stavili su sjedalice. Dakle, tih puno nekih malih sitnih pozitivnih koraka se događalo, tako da su nam ljudi dali podršku. I mislim da danas objektivno Play Drama ima možda nekakvih između 2.500 i 3.000 posjetitelja po naslovu u Splitu. Jeste zadovoljni s kazališnim kritikama? Naišla sam na jedan vaš komentar da danas rijetko možemo naići na kazališnu kritiku. Malo tko u tim osvrtima piše u glumi, da ne govorimo o svjetlu ili kostimima ili glazbi. Svi ti umjetnici su prešućeni. To je ponižavajuće. Osim toga, izračunajte koliko vam vremena treba da pronađete rubrike kulture na vodećim hrvatskim portalima, ako ih pronađete. Pa evo, krenite odmah sad, poštovani gledatelji. Dakle, uzmite svoje mobitele u ruke i odite na portale nacionalnih dnevnih novina i pokušajte naći rubriku kulture. Ili odite na neke od najpopularnijih portala i probajte naći istu tu rubriku, mislim da ćete naći ili vrlo teško ili nikako. Dobro, nemojmo brkati, znači biti zadovoljan kritikama ne znači da je čovjek nezadovoljan kad je kritika negativna. Ja sam završio novinarstvo u srednjoj školi kod gospođe Inge Tomić-Koludrović i znam kako izgleda i vijest, i članak, i izvještaj, i kritika, dakle znam kako treba izgledati. Hvala Bogu, kazalištem sam se počeo baviti u vrijeme dok su za kazalište pisali i Tolja Kudrijavcev, i gospođa Grgićević, i Foretić, i Brečić, i tako dalje, i tako dalje. Pa i Dubravka Vrgoć, i ne znam, Ivica Buljan, i Jasen Boko od ovih najmlađih. Dakle, kad su se tim poslom bavili ljudi koji su zbilja pisali kazališne kritike. Naravno da tu veliku ulogu igraju urednici, što rubrike kultura, što urednici, glavni urednici novina, dakle da se kulturi da nekakav prostor. Ono što danas izlazi kao ili se naziva kazališnom kritikom zapravo nema, vrlo često nema uopće formu kazališne kritike. Dakle, to su nekakvi osvrti gdje se kaže tko je bio na premijeri da je publika pljeskala ili nije pljeskala, što ozbiljan kritičar ne radi zapravo. On može spomenuti reakciju publika, ali zapravo ona nije u njegovom pisanju najrelevantnija stvar na svijetu, jer je relevantan njegov profesionalni sud o svemu tome što je gledao. A educiranost tih ljudi koji pišu takozvane kritike? Pa gle, ne bi sad danas spominjao nikako poimence, ali uzmite, evo, uzet ćemo odmah pozitivne primjere, nećemo govoriti o negativnim primjerima. Da biste vidjeli kako izgleda kazališna kritika, uzmite jednu pozitivnu i jednu negativnu kazališnu kritiku Anatolija Kudrijavceva, koji ima osebujan stil, ali to je kazališna kritika. Ja sam kritika Anatolija Kudrijavceva, bez obzira da li su pozitivne ili negativne, čitao po 3-4 puta, razmišljao o njima, onda bi ga sreo na ulici pa bi mi još malo pričali o tome, onda bi on mi rekao, a tako misli, na šta ću ja sada. Ali smo zapravo vrlo živo o tome razgovarali. Ja danas bilo ne znam s kim bih razgovarao o kazališnoj kritici. I generalno, pozicija, mislim da su mediji vrlo odgovorni za poziciju kulture ove zemlje. Jednom su Duška Kečkemeta pitali u jednom intervju da kaže zašto je kao kultura marginalizirana. A on je rekao, novinar, ali vi je marginalizirate.
mislim, ne vi osobno, nego novine je marginaliziraju zato što pišite o kulturi onako koliko pišete o sportu, pa ćete vidjeti da ljudi zapravo će imati potrebu za kulturom. Mi smo stvorili neke umjetne potrebe ili smo neke stvari umjetno makli iz tog nekog, recimo, korpusa potreba. Ja, recimo, danas znam jako puno o stvarima koje me uopće ne zanimaju i kojima ne želim ništa znati. Listajući novine ili, ne znam, listajući neki portal, susrećem vijesti koje zapravo ne želim čitati. Ali ja znam, zato što svaki dan susrećem takve vijesti. Dakle, moj pogled preleti preko toga. Tako je nekad netko, u neko vrijeme, listajući novine, preletio bi preko, ne znam, kritike za neku krležu koja je bila na cijeloj stranici ili na dvije stranice i to se događalo. Pa bi tome nešto ostalo u glavi ili bi se zainteresiralo, ili se ne bi nikad zainteresiralo, ali bi se možda njegovo dijete zainteresiralo. Ali ako nečega nema, onda se ne možete ni zainteresirati. Zato. Eto, stavit ćemo po strani ove, nazovimo, teže teme. Možemo malo više sad popričati o Play Drami, vašem velikom projektu. Po kojem ključu odabirete predstave? Ne volim kad su ključ financije. To mi se ne sviđa. Zašto? Zato što onda se krenemo snalaziti. U tom snalaženju, naravno, se uvijek događaju nekakve greške. Naravno, komodnu financijsku situaciju nećemo imati nikad, i ja sam toga svjestan, ali nekakva, recimo, optimalna situacija nas dovodi do mogućnosti planiranja. Što nam je bilo, recimo, jako teško u momentima kad smo zapravo bili vrlo slabo financirani od strane osobito grada. Moram reći da se ta situacija, hvala Bogu, promijenila u zadnje vrijeme. Pa je ta, nije samo pitanje financiranje, dakle iznos koji se dobija, pitanje komunikacije. Dakle, da možeš s nekim razgovarati u kojem to smjeru želiš voditi to kazalište i da li zapravo imaš podršku u tom smislu. Mi smo znali izgubiti nekakve vrlo značajne suradnje i novac koji smo zapravo mogli donijeti u grad zbog nepostojanja te komunikacije, kao recimo suradnju sa Goethe institutom. Sad ono što se značajno događa je da zapravo idemo jako prema onome što je nekakva bila naša prvotna namjera, da je to teatar proizvedbi. Dakle, ove godine ćemo raditi jedan vrlo značajan projekt. Sudjelovat ćemo na festivalu francuske kulture u Hrvatskoj, radeći proizvedbu jednog francuskog teksta s jednom vrlo zanimljivom redateljicom. Još ne bih spominjao ime, pošto još nije potpisan ugovor, pa onda ne bih. I ostvarujemo također jednu vrlo značajnu suradnju sa jednom značajnom hrvatskom dramaturginjom, koju još uvijek isto tako ne bih spominjao, dok se stvarno uhoda malo. Ali, dakle, vjerujem da smo na nekom putu kojeg smo od početka bili odredili, iz kojeg smo u nekom momentu morali zbog tih financijskih okolnosti malo iskrenut, i mislim da se sad jako čvrsto vraćamo na taj put i u nekakvim planovima, imamo već planove za 2-3 iduće godine. Ona suradnja koju ipak mogu imenovati i spomenuti na vašu radost je suradnja sa hrvatskim ITI centrom. Dakle, to je Hrvatski International Theatre Institute Center, vrlo značajna svjetska organizacija koja postoji u svim, više manje u svim zemljama svijeta. Dakle, ovaj francuski komad o kojem sam govorio ćemo realizirati u suradnji sa ITI centrom. Jedan dio programa će se održati u Grožnjanu na njihovoj radionici. Doće nam gospodin autor, imat ćemo scensku čitarnju u Grožnjanu, nakon toga seli sve u Split, kompletna ekipa, radimo predstavu, u rujnu je premijera i završetak tog programa je, nadam se, u Zagrebu na gostovanju. A i mi u Splitu ćemo moći gledati sve te predstave. Vi u Splitu ćete gledati proizvodbu, naravno. Odlično. A uskoro imate još jednu premijeru. O tome možemo ili ne možemo? Možemo. Dakle, imamo premijeru predstave koja se zove Ljuljačka za dvoje. Radi se o američkoj drami pisa Williama Gibsona. Tu moram pohvaliti jako svoju kolegicu Anastasiju Jankovsku, koja je došla, rekla mi, gledaj, ja imam jedan tekst koji bih htjela raditi. Ja sam rekao, dobro, izvoli, kreni. Ona je tekst prevela, adaptirala, započela probe. U jednom momentu im je pomagala, dakle, igraju Ivan Baranović i Anastasija Jankovska u predstavi. U jednom momentu im je pomagala Jelena Bosančić. Nakon toga sam došao ja. Predstava se sprema već gotovo godinu dana. Dakle, ja ću dati taj nekakav, recimo, završni
Tač, to je predstavi. I ono što je zanimljivo da se ona događa u klubu Quasimodo. Dakle, to je još jedna suradnja koju otvaramo, o kojoj smo jako puno razgovarali. Zapravo već 2 godine na neki način pokušavamo otvoriti prostor da se ona i zbilja dogodi. Evo sad će se dogoditi 10. veljače na proizvedbi te predstave. Radi se o ljubavnoj priči, jednoj vrlo, vrlo stvarno toploj, zanimljivoj ljubavnoj priči između dvoje ljudi, između dvoje brodolomnika koji se nađu zajedno da bi se pokušavali održati na toj životnoj površini. I ono što je zanimljivo je da to zapravo zahtjeva jednu vrstu gotovo dokumentarne glume. Tako da, evo, trudimo se svaki dan, ja se nadam da ćete vidjeti jednu vrlo, vrlo zapravo toplu, zbijenu predstavu u jednom neobičnom prostoru kazališta. Dobro, evo, ljubavna priča, a vaši tekstovi često se bave ljubavi, bilo onom mladenačkom ili onom bračnom ili onom staračkom. Je, recimo to tako. Jeste li vi onda pravi romantik, bar bi se reklo po tome? Pa ne, mislim, dobro, možemo zaključiti da jesam, recimo, šta ja znam. Ako vam je tako puno vas ljubav okupira. Pa dobro, to je, mislim da zapravo generalna ljubav okupira uvijek, zato što je ljubav izvor života i zato što sve ide iz nje. Ne mislim pritom samo na ljubav između muškarca i žene, mislim i na ljubav, roditeljsku ljubav i na sve zapravo vrste naših povezanosti koje uključuju taj fantastičan osjećaj koji nas zapravo čini ljudskim bićima. Naravno, ljubav stavljena u okvir jedne zajednice, da li se uopće ljubav može staviti u ikakav okvir, to su neke vječite dileme koje, pa ne bih rekao da sam se bavio zapravo dilemama kroz ti tri teksta koji govore o ljubavi, dakle, hajdemo skakati po tim oblacima, Srce već od ruku i tekst Voljeni i mrtvi po kojem je snimljen film Noćni brodovi. Mislim da mi je zapravo bilo, ja se volim baviti stvarima koje su mi ugodne. Bilo mi je jako lijepo se baviti tom temom. Ne volim pisati o stvarima koje su mi mučne, koje me jako nešto opterećuju, koje mi izazivaju nekakvu nelagodu. Srce već od ruku ima trenutaka koje izazivaju, takako nelagodno. Pa dobro, u toj rastrzanosti da, ali generalno mislim da se radi se ipak u poetskoj drami. Ono. Tako da, sad sam pisao taj komad u Splitu, onako, ko neko isto ljubavni zapravo komad, ali posvećen gradu na neki način, kojeg ćete vidjeti u HNK Split u studenom rujnu, počinaju probe. No? Uh-huh. Ne znam, volim se baviti stvarima koje su mi... Opet ljubav, da, ali ovaj put prema gradu. Bavio sam se obitelju, Nosi nas rijeka, dakle, dobro, napisao sam i neke drame koje su puno teže, ali moram priznati da nekako, šta ja znam, nisam baš puno volio sebe baveći se tim temama, nekako su mi bile ono, kao recimo Otac ili Žice i žileti ili tako. Da. Kad ste proigrali kao glumac? Pitala sam vas za taj izraz. Točan datum. Nije, znam, jer sam vas čula jednom da ste to spomenuli. Ljudi ne znaju da postoji taj trenutak. Taj termin kao proigravanje ili proglumljivanje. Svaki glumac ima nekada svoj put sazrijevanja. Rijetki su oni koji su kao zreli odmah. Vidio sam i par takvih u životu. I oni su čudesni, zbilja. Imate osobu, ne znam, od 18-19 godina koja zrači nevjerojatnom sigurnošću, zrelošću. Imate osjećaj da može svaku emociju zapravo izigrati do kraja. Da može zaroniti u bilo kakav sadržaj. Mi koji nismo toliki sretnici, mi negdje tražimo sebe do nekih godina, pa onda nam se to dogodi ili nekad se i ne dogodi. Meni se čini da znam i predstavu kad mi se to dogodilo. U Zagrebu smo igrali predstavu Ujak Vanja, ja sam igrao Strova i odjednom nekako kao da mi se sve posložilo. To što mi je redateljica te predstave Matea Koležnik govorila 2 mjeseca non stop, uporno ponavljanja. Ja sam razumio, shvaćao sam, racionalno sam shvaćao, zapravo nisam to mogao preseliti, mi kažemo, u tijelo, u cijeli organizam. I na toj predstavi sam jednostavno prodisao. Odigrao sam je sa nevjerojatnom lakoćom i znam samo da mi je moj profesor Tonko Lonza, profesor govora, veliki hrvatski glumac, došao poslije predstave i rekao, wow,
to je nešto drugo. I onda sam znao da je, znao sam da je to to. To je taj trenutak, znači. Mislim da mi je tad bilo puno, puno lakše. Naravno, napravio sam i od tada loših uloga, naravno, mislim, i loših i dobrih, ali nekako ta svijest o tome što radiš na sceni, ta sigurnost da to što želim uspijevam pokazati ili bar znam što to točno je i znam način na koji ću doći do toga. Mislim da mi je od tog rada sa Mateom Koležnik i rada na toj predstavi zapravo nekako put bio otvoreni. Jeste li perfekcionist? Je li vas to možda kočilo? Jesam. Mislim da jesam perfekcionist. Zbilja se teško zadovoljavam bilo kakvim. Uopće ne razmišljam o tome kao da li sam ja zadovoljan, nisam zadovoljan. Šta ja znam, ne znam. Je li lakše onima koji su samouvjereni, je to on glumi, to je to? Pa ja pokušavam uživati u toj nekoj sekundi u kojoj jesam na sceni, u tom igranju sa samim sobom, u tom nekom vječitom nemiru koji ta scena donosi, baš u toj krhkosti zapravo, te pozicije čovjeka na pozornici. Volim se time, zapravo ne volim biti siguran, više volim kad si dopustim da budem nesiguran, da ne znam da li ću to odigrati ovako ili onako. Jeste to osjećali ovo ljeto kada je bilo Rebro? Gledala sam tu predstavu, imala sam tu čast. Da. I izgledali ste da ste u odličnoj i glumačkoj i fizičkoj formi, onako zavidno. Pa, s obzirom da je ta predstava bila uglavnom bazirana na improvizaciji, ne, možda ljudi uopće to i ne znaju zapravo koji su gledali predstavu, mi smo više od pola predstave direktno improvizirali na sceni. Dakle, vrlo malo, gotovo ništa nije bilo zapisano, osim ove scene iz Čehova kojeg su igrali, nažalost, danas pokojna Ana Karić i Anastasija Jankovska. I bilo je to stvarno interesantno iskustvo, to da izađeš van i da znaš da imaš monolog od 5 minuta kojega moraš izimprovizirati iz točno te situacije koju tad osjećaš na pozornici. Dakle, ako osjećaš strah, moraš detektirati da je to strah. Ako si opušten, moraš detektirati da si opušten. Naravno da smo mi prošli tu improvizaciju 500 puta i da sam ja sve moguće svoja stanja zapravo tu ispisao i opisao, ali stvarati to direktno tog trenutka na sceni pred publikom je zbilja zanimljivo iskustvo. Evo, na samo smo kraju emisije, jer vam u tome možda pomogle glumačke radionice u Playdrami koje držite i mlađima i starijima? Pa jesu, da. Mislim da sam pokrenuo taj studio želeći se zapravo sam nekako kao glumac regenerirati i osvježiti se, proći ponovno te stvari. I danas je taj studio vrlo, vrlo važan segment, element tog kazališta i danas on funkcionira kao jedan mali laboratorij, zapravo eksperimentalni laboratorij gdje se usuđujemo raditi možda neke stvari koje čak u profesionalnim ansamblima se ne bi usudili možda raditi. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Toga, poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jednog osvrta. Budite s nama i za tjedan dana. Laka vam noć.